horvátországi Gazde együttes adott koncertet Sikróson. A szomszédos nemzet sokszor a zágrábi Beatles tamburákkal névvel is illeti a zenekart, akik most a magyar közönség előtt mutatkoztak be. Bismo band Gazde iz Zagreba. Svíramo već jako dugo vremena, imali smo priliku svirati u Mađarskoj već sigurno jedno 7, 8 ili možda i 15 puta. Drago nam je da smo večeras ovdje u Šiklošu i mogu reći da ćemo i večeras kao i na svim našim nastupima osvirati sve najbolje stvari, sve najbolje pjesme koje smo snimili. A mi smo došli ovdje na poziv organizatora preko Hrvatskog veleposlanstva iz Pečuha i osvirat ćemo večeras ovdje program od jedno sat i pol, sat i pol, tu negdje otprilike, gdje ćemo, kao što sam rekao, staviti sve najbolje naše stvari koje smo snimili na čak 10 albuma. Zapravo čak da, bili smo prije jedno 7-8 godina na otvorenju terme, na otvorenju termi ovdje, ali ima već tome 7-8 godina, slabo se sjećam. Pa ništa, nego evo, mogu reći da sljedeće godine slavimo 30. godišnjicu benda Gazde i da ćemo raditi sigurno veliku turneju po Hrvatskoj, pa se nadam da ćemo neke od nastupa odraditi i u Mađarskoj. A koncert egyébként a Siklós 45 elnevezésű programsorozat része volt. Itt a Baranyai település testvérvárosának turisztikai egyesülete is képviselte magát. Sve vas lijepo pozdravljam ispred grada Donjeg Miholjca, ali evo i turističke zajednice grada Donjeg Miholjca. Prenosim pozdrave našega gradonačelnika gospodina Gorana Aladića i također i svih naših sugrađana, odnosno građana grada Donjeg Miholjca. I u osobno ime vam želim čestitati ovu veliku obljetnicu statusa grada Šikloša. Osobita nam je čast biti pobratimljeni grada Šikloša i nadam se da ćemo i u buduće surađivati na razno raznim projektima i na raznim područjima po pitanju sporta, kulture, gospodarstva. I evo, što reći, želim vam danas sretan dan grada. A rendezvényen a Horvát Köztársaság magyarországi főkonzulja Dragó Horvát is köszöntötte a megjelenteket. Prije svega želim se zahvaliti gradonačelniku Gáboru na pozivu i vama, građankama i građanima grada Šikluša. Naravno, čestitat vam godišnjicu dana grada, 45. obljetnicu, iako je Šikluš u povijesti bi imao status grada. Tek vam je 45, iako imate prekrasnu tvrđavu i vidi se da ste vi bili grad kroz povijest. Drago mi je da je predstavnica turističke zajednice iz grada Donjeg Miholjca ovdje i da je nagovijestila još bolju suradnju između dva prijateljska grada. Hrvatski sastav Gazde je jedan od najboljih sastava u Hrvatskoj, znači sigurno će nam biti ugodno i zabavno. Živi, zdravi, veseli bili i svako dobro povodom vašeg rođendana. A siklósiak szép számmal vettek részt a Gazde zenekar fellépésén. Az együttes egyébként megalakulásuk után mindössze egy hónap alatt lett egy ismeretlen környékbeli zenekarból média és pop attrakció. Manapság már könnyen felismerik őket a bőrkabátnak és a tamburának köszönhetően.